Dobro jutro, dobro nam došli. Dan koji nekako je sav u kombinaciji jedinice i dvojki, eto jedna nula koja je zalutala. I još malo mijenjat ćemo te brojeve, a dok se to ne desi, evo nas u nekom prazničnom raspoloženju. Vidite da su i naše logo dobio ovu novogodišnju kapicu, a mi ćemo da se potrudimo da zaista svaki dan pravimo uvod u tu neku najluđu noć, kako je zove. A dok se ne desi najluđa noć, neće nam biti najluđi dani, nego će nam jutra biti obojena servisnim informacijama, korisnim pričama i svim onim stvarima koji tu negdje po našem gradu se ili kriju ili ih možemo vidjeti ili smo ih već najavili. U svakom slučaju, dani koji boje Herceg Novi uz jutarnji program i naravno dobro jutro, dobrodošlicu i krećemo za početak sa dobrom muzikom. I nikada bespućima, uvijek poznatim stazama, provjerenim i sigurnim. I evo naša prva usputna stanica, kolege iz radijskog studija. Dobro jutro, Dragana Vlaović. I slušamo sa puno pažnje sve one stvari koje ste nam pripremili servisnog karaktera i za ovo jutro. Veliki pozdrav za sve slušalce i gledalce radio televizije Herceg Novi i iz radijskog studija. Pripremili smo običani blok servisnih informacija za ovo javljanje, a kao i obično krećemo od najnovih podataka o vremenu koji nam stižu iz lokalne hidrometeorološke stanice. Prohladno 21. decembarsko jutro, temperatura vazduha u gradu je 6 stepeni Celzijusa, što je ujedno i minimalna. Relativna vlažnost 93%, atmosferski pritisak 1023 milibara, sjeverni i sjeveristočni vjetar slab do 2 metra u sekundi, more mirno, vidljivost 20 km. U Crnoj Gori danas pretežno sunčano, povremeno uz malu do umjerenu oblačnost. Na sjeveru tokom jutra ili prije podneva po kotlinama magla, vjetar slab do umjeren promjenjivog smjera, najviša dnevna temperatura vazduha od 9 do 16 stepeni Celzijusa. Prije nego što pređemo na informacije iz saobraćaja, podsjetit ćemo da zbog kvara na mreži od juče poslije podne vodu nemaju potrošači koji se snabdijevaju sa rezervoara Podi. Dotok je prekinut naseljima Podi, Modra ploča, Topla 3 i Ustaničkoj ulici, a zbog nepristupačnosti terena za mašinski iskop, završetak sanacije se očekuje danas do 14 sati. Iz vodovoda poručuju da se potrošači kojima je neophodna cisterna za vodu obrate na broj telefona 067-213-810. Podsjećamo i vozače da je zbog nesmetanog i bezbjednog saniranja oštećenja na kolovozu od danas do petka izmijenjen režim saobraćaja u dijelu Igala. Kako obavještava iz lokalne uprave, 21., 22. i 23. decembra je zabranjen saobraćaj za sva vozila u ulici Sava Ilića na potezu od raskrsnice sa ulicom 5. Crnogorske brigade do zgrade Solemar. Kada je riječ o autobuskom saobraćaju, odvija se redovno uz mali broj putnika, tako da mjesta ima dovoljno na svim linijama. Jutros je u naš grad prvi stigao Ozlem Tours iz Leskovca, sljedeće očekuju Blue Line iz Novog Sada, Lens iz Subotice, Lastu i Jadran Express iz Beograda i Lastu iz Niša. U 7 sati je krenuo Ozlem Tours za Beograd, u 8.35 će Lalatović Travel za Sarajevo, u 9.30 Božur, pa u 11.10 Jadran Express za Dubrovnik, a u 12.10 Jugoprevoz Gacko za Trebinje. Brzi voz iz Beograda danas kasni sat i 5 minuta i na željezničkoj stanici u Baru ga očekuju u 8.30. Polazak iz Bara za Beograd je svake večeri u 19 sati, lokalni vozovi saobraćaju redovno, a mjesta ima dovoljno. Aviosaobraćaj iz Tivta danas 4 leta, 3 su za Beograd, Air Serbia u 11.50 i u 15.05, Air Montenegro u 16 sati. Crnogorska aviokompanija leti za Istanbul u 10.55. Iz Podgorice je danas planirano 11 letova, a 5 ih je za Beograd. Prvi Air Montenegro realizovan je u 7.30, večernji je u 18.15, a kompanije Air Serbia su u 8.30, 15.15 i večera su u 19 sati. Ostali letovi iz Podgorice su za Berlin, Istanbul, Ljubljanu, London, Barcelonu i Atinu.
Na kraju, kao i obično, javljanje iz Automoto Saveza Crne Gore. Sa nama je dežurna u informativnom centru Oseja Nikolić. Dobro jutro. Na putevima u zemlji saobraćaj se obavlja po pretežno suvim kolovozima i uz mjestimično smanjenu vidljivost. Savjetuje se oprezna vožnja, prilagođena stanju na putu i poštovanje pravila saobraćaja. Zimska oprema je obavezna za sva motorna vozila na putevima gdje je to naznačeno signalizacijom, bez obzira da li na tom putu postoje zimski uslovi. A kada na ostalim dijelovima i dionicama puta koji nisu obuhvaćeni naredbom postoje zimski uslovi, na vozilu moraju biti pneumatici za zimsku upotrebu na svim točkovima sa minimalnom dubinom šare 4 mm. Na magistralnom putu M5 na dionici Rože Špiljani u toku je rekonstrukcija puta, saobraćaj se obustavlja radnim danima od 8:30 do 11:30 i od 13:30 do 16:30, a subotom i nedjeljom od 9 do 15 sati. U toku su radovi na rekonstrukciji dijela magistralnog puta M4 dionica Centar Tuzi, zbog čega je došlo do obustave saobraćaja, a saobraćaj se obavlja lokalnim saobraćajnicama. Na magistralnom putu Podgorica-Bioče promijenjen je režim saobraćaja sa dvosmjernog na jednosmjerni, a moguće su i kraće obustave, ne duže od 15 minuta. Na magistralnom putu M11 Lepetani-Tivac-Kartovska raskrsnica u mjestu Donja Lasa promijenjen je režim saobraćaja sa dvosmjernog na jednosmjerni na mjestu izvođenja radova. I u Podgorici je promijenjen režim saobraćaja od raskrsnice Podgorica-Cetinje-Nikšić do Komanskog mosta. Na autoputu se saobraća bez izmjene u režimu saobraćaja i da podsjetimo da i na autoputu obavezno posjedovanje zimske opreme. U protekla 24 sata na putevima u zemlji dogodilo se 11 saobraćajnih nezgoda. Jedna osoba je nažalost poginula, jedna osoba je zadobila lake povrede. Iz Automoto Saveza Crne Gore za ovo jutro toliko. Možda ne znate, ali mnoge moje kolege novinari ne samo da su sjajni u tom poslu i profesiji kojim se bave, nego su izvrsni slikari, pjesnici, pisci, neki heklaju, vidjet ćete, naučit ćemo vas i to. A da je to zaista tako, evo priče u nastavku jutarnjeg programa koleginica Ksenija Matović, 23. decembra u Podgorici, promocije nove knjige Karatoč. Kreće priča. U toku je promocija četvrte zbirke poezije Karatoč Ksenije Matović. Naša sugrađanka, novinarka i pjesnikinja uspjela je da mora gradove, ljude i beštije smjesti između korica knjige. Čudeseno putovanje kroz Rim krunisano je uspjehom već na samom početku. Nekako je bio čudan put Karatoča i neka njegova, hajde da kažem, lična karta je bila ta što je ta knjiga svega 2 mjeseca po objavljivanju od strane najstarijeg književnog portala na Balkanu, Hiperboreja, koja se u Istri je, proglašena top 10 knjigom na prostoru bivše Jugoslavije. Tako da je nekako Karatoč vrlo smjelo nekako zaplovio u vode. A što se tiče promocije, ona je promovisana u Herceg Novom negdje pod kraj avgusta. To je bilo vrlo neobično, bilo je krstarenje brodom. I sada mogu da najavim da će 23. decembra u 19 časova u multimedijalnoj sali Kic Budo Tomović u Podgorici biti promovisana knjiga. O njoj će govoriti Stevan Koprivica. A stihove će čitati pozorišni glumac Goran Slavić. Kad ste počeli da pišete? O, davno sam počela da pišem, negdje ozbiljnije u srednjoj školi. Prva knjiga Preludi, ona je objavljena kada još nisam bila punoljetna, imala sam negdje 17 godina, a na preporuku našeg uglednog pisca Dušana Kostića. Koja mora, koji gradovi, kakve ljude ste smjestili u knjigu? Pa čini mi se da sam u Karatoču smjestila ne samo Herceg Novi, iako sam naslov Karatoč, koji je kodno mjesto grada i to je jedna stijena na nekih 300-400 metara od obale jedne plaže na kojoj je većina Novljana naučila da pliva, pa ljudi pomisle da je to
neka saga o Herceg Novom. Međutim, nije. Kada se otvore te korice knjige, onda isplivaju čitavi ti gradovi na moru, i naši i grčki, s obzirom na moje grčko porijeklo po ocu. Isplivaju nekako svi ljudi i sve beštije, iako nisu na očigledan način prisutni u poeziji, koja je više u formi, samo u formi haiku poezije, jer je forma kratka naprosto. Možda je prerano da pitam, ali da li imate u planu petu zbirku pesama? Peta je praktično pripremljena. Ona je hronološki nastala prije Karatoča, zove se Sariki. Nastala je na Kritu, na kom sam boravila prije nego što će nastupiti korona. I ona je gotova, i recenzija i lektura, tako da kada završi Karatoč taj svoj opus, onda idemo sa Sariki, koji je opet malo specifičan, jer je jedna vrsta putopisne poezije, ajde da kažem. Antički narodi su vjerovali da su pjesnici glasnici bogova, a Njegoš kaže pjesnici su čuđenje u svijetu. No nije dovoljno roditi se sa darom, tvrdi naša sugrađanka. Potrebno je mnogo čitati, pisati, graditi stil i brusiti ga. Do sada su iz Ksenijinog pera izašle 4 zbirke poezije. Preludi, Orfena Utika, Obol i Karatoč, a priprema se i peta. A u našem gradu na mnogim lijepim i atraktivnim mjestima organizuju novogodišnje bazare. Mjesto radnje, Porto Novi, Boca School International, organizatori još jednog novogodišnjeg sajma u našem gradu. I ono što svakako treba istaći i pohvaliti jeste da i ove godine ti bazari imaju humanitarni karakter. Gledamo priču zajedno. Božićni bazar je i ove godine okupio lokalne proizvođače. Obzirom na vremenske uslove, izlagači su uglavnom bili zadovoljni posjetom. Prikupljena sredstva ove godine su namijenjena ugroženim porodicama. Mi već nekoliko godina usmeravamo sredstva uvijek na različita mesta. Ove godine odluka borda direktora je da sva sredstva uputimo organizaciji Zorice Drakulić, pa će ona već naći kome je to najpotrebnije. Upoznali smo izlagače i pitali o utiscima. Recite mi, odakle ste? Iz Herceg Novog. Odakle ideja o izlaganju na ovom bazaru? Pa pozvali su nas organizatori, mi smo se odazvali pozivu. Je li ovo prvi put da učestvujete? Na ovom bazaru, da. I kako vam se čini? Pa malo je slaba posjećenost. Ovdje možete vidjeti naše domaće sokove koji su potpuno prirodni, dakle 100% bez šećera, dodate vode. I imamo također aroniju, med, razno povrće i voće koje prodajemo dodatno, ali dakle ovi svi sokovi su potpuno prirodni, 100% pravo sa drveta, se cede u flaše. Koliko su ljudi zainteresovani za ovu domaću radnju? Pretežno su stranci zainteresovani, naši malo manje da kažem, zašto naše žene uglavnom to znaju da rade. Da li su ljudi zainteresovani za Jesu, zainteresovani su, naročito kada su u pitanju praznici. Ali i kad nisu neki praznici, isto tako su zainteresovani. Ja sam na bazarima uvijek prisutna. Inače sam penzioner, ali se bavim kreativnošću, vrijeme prolazi, u organizaciji sam žena Herceg Novi, redovno na bazarima, druženja i tako, zadovoljno. Neki od izlagača su se potrudili da predstave domaće specijalitete. Ovo je mrsna, ovo je riblja pašteta, humus od postnog sira namaz, prebranac, pileća pašteta sa piletinom, postni i mrsni kolači, postne torte, za svakog ponešta. Najmlađi učesnici bili su pravo osvježenje. Ona je slike pravila i ono, ja sam vafle. Pa vi ste baš vredne. I kako to vama ide ovako, vidim, savršeno. Da. Imate iskustvo, sa koliko godina ste počela da radite ovo? Ja sam počela možda sa nekih 5-6 nešto, ne znam. A ona je ovo njoj prva godina. A koliko sad imaš godinica? 10. Bravo, super. Kako se zoveš? Valentina. Ti? Ja imam 11 godina i ja se zovem Daša.
I da li ti se sviđa ovo što radiš? Odakle vam kolačić? Ko to pravi? Ja i on. Vi pravite? Da. Super, sami? Da. Divno. Recite mi, je li ovo prvi put da učestvujete na Božićnom bazaru? Da, prvi. I kako vam se sviđa? Dobro, dobro. Bazar smo napustili prije samog završetka sa poklonima i pozitivnim utiscima, a izlagačima i organizatorima ostavili naše najljepše želje. Ovo jutro uzvodno, ne znam da li je kraul ili slobodnim stilom, ali na moje veliko zadovoljstvo pozdravljam gošće Milice Ćorović, trener plivačkog kluba Jadran, i moje dvije slatke princeze, a to su Nikolija Ožegović i Jadranka Dabović, sa svo ovim medaljama na koje sam ja, ne mogu reći da sam ljubomorna, ali stvarno, ja bi malo ćete mi dati da prošetam, hoćete? Ili sad da ih pomazim. Dobro jutro, dobro mi došli. Dobro jutro. Odakle te medalje? Kako se to postigne? Vrijednim radom. Milice, jesu zaista toliko dobre? Jesu, jako su dobre. I vrijedne i talentovane. I vrijedne i talentovane. Zaista, dobro jutro još jednom i hvala vam. Evo da kažemo da su ovo najmlađe, jel' i tako, plivači Jadrana. Naša Nikolija je prvi razred osnovne škole, jel' tako? Da. I Jovan, drugi razred, bravo. Prvo smo naučili da plivamo i tu smo pokazali da smo najbolji, a onda su došlo slova, matematika i sve ostalo. Da. Kako je bilo u Sarajevu? Super. Šta je bilo super? Jeste probali ćevapčiće? Da. Dobro, to je ono druga stvar što je super. Mm-hmm. Je li bilo puna i velika konkurencija? Puno da. Plivača? Da. Vi ste se takmičili u kojim kategorijama? U 25 kraul, 25 leđa, 25 prsno, 50 kraul i 50 leđa. Pa ti šest i, dana nisi izašla iz bazena. Još 25 delfin. Ma dobro, pa mislim stvarno. Ja sam plivala leđno, kraul i delfin. I vi kad ste otišli u Sarajevo i ušli u bazen, vi ste šesti dan kad je Čiko palio motor od autobusa za nazad, vi ste onda izašli iz bazena, jel to tako bilo? Sjajni su, jel da? Jesu, jako su dobre, vrijedne. Nikolija, znači, 6 godina je skoro napunila, nema ni mjesec dana. Jaca ima 7 godina, treniraju svakog dana, sat vremena, sat i 15, kod trenera Željke Ivičević i mene. Ponosne smo na naše najmlađe jadranašice. Uz njih bih dodala, nismo mogli jutro zadovedemo Emu Perović i Jakšu Samarđić, kao baš poletarce, koji su također bili u Sarajevu jako uspješni. Između ostalog, imali smo mi tu starije takmičare iskusne koji su ostvarili dobre rezultate i u Sarajevu i na prethodno državnom prvenstvu Crne Gore, tako da zaista smo na jedan lijep način završili ovu godinu. Da, što se tiče takmičenja, završeno, treninzi, naravno, nema stajanja i dalje sve po ustaljenom redu, da tako kažemo, vožnje. Šta se dešava? Vaši uslovi, evo da napravimo paralelu, recimo, Sarajeva, jednog kontinentalnog grada, onako svog umagli, opkoljenog ili opasanog planinama, ali sa olimpijskim bazenom. Jeste, olimpijski bazen zaista predivan kompleks sa dobrim uslovima kako za neplivače, tako i za takmičare i profesionalne plivače. Mi ne možemo da se žalimo, zaista nastavljamo da radimo u kontinuitetu, pod balonom smo i to je najvažnije, da imamo uslove za rad i da djeca dolaze, da se proces odvija nesmetano kako takmičarima, rekreativcima, vaterpolistima, plivačima, djeca dolaze i ne treba da budemo nezadovoljni. Imate li dovoljan broj djece? Da li je to nešto što može da vas zadovolji ili ona rečenica uvijek može bolje, može više? Pa uvijek olimpijski, može bolje i može više. Znamo kako, koliko su zapravo danas razmažena i djeca, ne znam, možda su roditelji čak i više, pa im je lijeno i da ih dovode, da ih osuše, da ih vrate, ali može bolje, nadamo se i sa ljepšim vremenom, odnosno sa proljećem, da će se taj broj povećati, ali ne treba da budemo nezadovoljni dok god možemo da radimo. Nastavljamo da radimo, malo će biti za novu godinu pauze, ne velike, ali eto, toliko da djeca se malo provesele, da se odmore i najmlađi nastavljaju ovdje da treniraju, ovi već stariji idu na pripreme reprezentativne, tako da bit će puno posla za sve.
Milice, ono što smo vidjeli, pomalo primijetili, ako možemo da kažemo, da je sve veći broj naših sugrađana koji su došli iz ratom zahvaćenih prostora, posebno Rusi, i kod njih nema problema, i da dođu u kroksericama, maltene i bosi u ovom periodu. Dakle, zaista ne postoji taj moment razmaženosti ili neka sutra ću, malo me sad mrzi. Jel' tako? Pa, mi smo se susreli s takvom situacijom, eto, njima nije lijeno da dođu i tanko obučeni u papučama i da odu mokre kose. Naravno, ne preporučujemo, ali eto, da li su oni tako navikli ili su malo otporniji nego naša djeca, dosta ih dolazi, dolaze redovno, ali ipak bi apelovala da se malo Novljani probudi i da dovedu djecu na bazen. Evo i tu su naše dvije šampionke koje će da pozovu svoje drugare. Kako je u stvari uopšte došlo do toga da, recimo, plivanje bude vaš izbor i sport? Znamo da djevojčice vole da budu balerine, malo kad porastu učiteljice, pa onda još idu da budu doktorice, a vi ste sjajne šampionke. Ko je odlučio da i Nikolija ili Jovana idu na plivanje? Sami? Da. I kako je bilo prvi put? Jesi otišla već kad si znala da plivaš ili si naučila? Naučila. Već si ti naučila bila to. I koja je najdraža disciplina koju plivate? Koja je najteža, koju najviše volite? Se radujete kad kažete, trener kaže, ti ćeš da se takmičiš u delfinu. Jel plivate delfin? Da. O, pa vi ste ozbiljni. Pa morat ćemo da dođemo da vas i gledamo i bodrimo i da nam malo pokažete kako one, to baš inače, ide. Nisu samo plivačice, one su i naše male, mlade mažoretke, tako da će one ove zime imati baš dosta obaveza. Jeste pisali Deda Mrazu? Ne, ja nisam ni okitila jelku. Joj, ali to ćemo sad ovih dana, jel tako? Kad malo uhvatimo pauzu sa treningom. Je li nekada dođete u situaciju da kažete, mami, joj, mogu ja danas da ne idem na trening ili je to nešto što čekamo? A, sutra mi je trening u toliko i toliko sati. Ili to uvijek sutra radost? Sutra mi je trening. Bravo, uvijek je radost. I recite mi, je li vas bodaj sa tribina mame, tate, bake? Ko navija? Niko. Niko? Da ne samo takmičenje. Samo takmičenje. Da. A recite mi, kad vidite svoje protivnike, je li to dodatni motiv da kad uskočite u vodu, da najveći zamah rukama pravite, da budete prvi? Da. Jel da? Bravo. A šta kažete svojim drugarima iz razreda? Jeste pozvali nekoga da dođu, da budu dio vaše ekipice? Porodice Jadran? Da. Šta ste im rekli? Ko vas je poslušao? Je li neko poslušao da dođete? Jedna moja drugarica je žela da se upiša i sve je govorila tako i nikad se nije upisala. Jo, pa nije to baš lijepo, ali dobro. Oprostit ćemo je ovaj put i čekamo je, jel da, na škveru? Da. E sad vi meni recite, kad Milica ili Željka, kad kažu, ja sam gledala jednom, bili su mnogo simpatični, kad neko malčice nešto nije baš najbolje ili ne sluša, onda Željka kaže, ajmo 20 krugova. Je li vam se dešavalo da budete kažnjeni sa 20 plivanja, kratkog bazena? Pa nekad. Jel da? Da. Ali su sjajni, zaista, vidjela sam je, slušaju. To je mala armija. Mala armija, jeste. Sjajni su. Dobre djece i treba da budemo ponosni, zaista. Možemo li ih sačuvati? Je li se dešava da napuste, da negdje prosto, izvinjavam se, da prestane? Da se uvijek desi neka situacija gdje vam dođe do osipanja? A evo kažemo nekako ovaj malo skoro. Ovaj period je osjetljiv, ovaj početak osnovne škole, privikavanja, kad krenu prehlade, također, tu najviše djece odustaje i normalno pubertet. Kad naiđe pubertet i ludilo bubice, oni se tu lome, ali trudimo se to ipak da oni se do tog uzrasta zaista pronađu, makar kroz društvo, pa da dolaze i rekreativno, ako ne želi svako ni da se takmiči, ali okupljen je veliki broj djece, dobre djece, dobrih učenika, vaspitane djece, tako da nadam se da će se oni što duže zadržati na Jadranu. I onda je zadovoljstvo. Onda je stvarno zadovoljstvo raditi. One su baš poslušne. Ta jedna grupica, sad najmlađa, 6-7 godina, 8, mi smo zaista ponosni na njih. Bravo. I rekli smo i dalje, treninzi traju, kalendarska takmičarska godina završena, pogled iza, kaže, sjajno, zvijezdani, jel tako? Yes. Uspješan i sjajan. Koji su obaveze pred vama? Šta je prvo što vas očekuje kad promijenimo ovaj broj na godini? Pa očekuju nas pripreme u januaru, nakon toga kad krene opet
Škola kad završi raspust, djeca se okupljaju u većem broju jer uvijek za praznike neko ide kod babe, kod tetke na zimovanje, na skijanje, tako da ovaj, u januaru tu bude nekog malo praznog hoda, ali od februara krećemo baš punom parom, naravno opet takmičenja, prvenstva Crne Gore, kupovi razni, bit će dosta aktivnosti. Bravo. Upis je otvoren, je li tako? Jeste, upis svakako je otvoren tokom cijele godine. Svi su dobrodošli. Tako je. Da se radujemo uspjesima, da se radujemo medaljama i da se radujemo ovako divnim, zdravim, mladim drugarima. Šta ćete da poručite za kraj? Da vam je lijepo i da dođu. Da vide kako je vama lijepo, jel da? Da. Da ne treba da sjede kod kuće ili da vam možda zavide, nego da dođu i da se sa vama zajedno bace u dubine. Da. Hvala vam puno, svako dobro, pratit ćemo vas i tu smo da se družimo. Milice, hvala i vama, hvala i želim vam zaista samo da nastavite. Ja ne mogu reći da vam želim uspjeh. Vi ste prosto tako, navikli ste nas na uspjehe. Dakle, samo da zadržite ovaj ritam i da nas uvijek razveselite i zaista obradujete sjajnim rezultatima. Hvala, sve najbolje. Hvala i vama. Hvala vam puno još jednom. Išperan znači da je nesretan ljud. Ja sam novljaka. Znam, razočaran, kako ne znam. Dišperan, kako ću to objasniti, smoren, jel'i? Ne znam. Dišperan, nervozan, ljut. Ne znam. Ne znam. Jo, Petar Grašo ima dišperan na stihove, ali ne mogu se sjetiti značenja. Čekaj, čekaj. Kontekstu. Ne mogu se ni stiha sjetiti. Kada za nekoga u boki kažemo da je dišperan, mislimo da je bezvoljan, očajan. Romanizam dišperan nastao je od italijanskog glagola disperare. Ja sam potpuno suprotno od ove riječi škriljice. Ja sam toliko sretna i zadovoljna. I ja mislim da bi mi trebali samo još da pustimo dobru muziku i da napravimo novogodišnju žurku. Disko muziku, tu bi uživali svi. Dobro jutro, Marina Marić, profesor fizičke kulture u osnovnoj školi Daša Pavičić. I ova predivna ekipa koja je tu sa nama, mladosti, ljepote i bogami medalja. Šta ste nam to donijeli? Bronzanu medalju na republičkom takmičenju odbojke osnovnih škola, je li tako? Da. Marina, put je bio od opštinskog, regionalno i državno takmičenje. E, sad vas očekuje Evropa. Sad ćete vi kao Messi da podignete. Ako nas pozovu. Jesmo. Ne bude mi neko rekao da je navija za Francusku. Argentinu. Ja sam za Messi navijala. Ja isto, normalno. Sjajni drugari, ne znam, malo smo napravili gužvu, ali se nadam da je zaista ovo što ste nam vi donijeli dovoljan dobar razlog. Još nas dvoje fali, troje, je li tako? Troje nije došlo. Tako je. Ma trebali ste dovesti sve iz osnovne škole, i razredne, i starješine, i sve, da vas napunili bi cijeli studio. Koji danas iz osnovne škole? Samo Matvej. Bravo, koliko ste dugo trenirali, koliko ste dobro, dugo zajedno ekipica, koliko se osjećate, koliko sarađujete dobro, ko je glavni krivac? Profesorice, jel da? A već dugo treniramo zajedno, uvježbavali smo se, bili smo uvijek, kako to kažem, bili smo spremni za ovo takmičenje. I na kraju, evo, sam prikaz toga je ova medalja i ako Bog da sljedeće godine sa zlatom ovdje. Jel' tako? To ste zacrtali? Da. Jeste to napisali Deda Mrazu? Jel' tako? Molim te, Deda Mraze. Koji je bio najteži protivnik? Budva. Samo treba da kažem, znači ovo su amateri koji treniraju totalno druge sportove, znači fudbal, košarku, ne znam, judo, karate. Znači, njih prednost drugih ekipa je što imaju klubove. A zamislite da treniraju rukomet i još dolazi svijeta judo karate, pošto je to kontaktni sport, oni bi ih očistili i bi imali zlatnu medalju. Ja bi ih očistila, ali sam imala dva igrača koja su bila bolesne. Da. Znači, najjači igrač koji je najbolji, Mateja Stojanović, žao mi što nije ovdje, bio je bolestan, boginja i on je, na primjer, najbolji u... Koliko ste se dugo pripremali? Zaista trebalo, koliko je u stvari ekipa trebalo proći, pobijediti da biste došli na taj posljednji finalni susret?
Odnosno polufinalnici. Budućnost je velika pošto, na primjer, u okviru Herceg-Novog opštine nema klubova. I onda je, na primjer, konkurencija bila samo Bijela dječaci. Dobro. Znači, nasljednici tako prikupe neku djecu, ako znaju malo pravila, i idu na takmičenje. Ja ih spremam, znači spremam u okviru časova, igram sa njima, da im dam inspiraciju, jeli, dajem neku taktiku. Ja volim, na primjer, u odbojci da se koriste dosta noge, što drugi jeli, klubovi ne koriste. Rijetko kada, znači kombinujem malo fudbal, odbojka i time pravimo iznenađenja drugim igračima. I pikado, da bi bilo oštro oko. Kriket, kriket. Da. Jeste tužni kad napravite servis grešku? Meni je to najtužniji moment, jel da? To me najviše izluđuje. Znači, kada treniraju, kad ih ja spremam, naprimjer 5 servisa, 6 mogu zaredom, kad dođu tamo, znači trema je u početku sigurna. Jel tako? Znači prve dvije utakmice, onda im kreće nalet, pojačao je adrenalin i onda je maksimalno žrtvovanje. Mate su mi ubijali, ja mislim da je lopta išla preko 100 nešto na sat. Ko je najbolji server? Najbolji server mi je Matea i Matvej i taj Matea koji nije došao. Jel tako? Odličan je Aleksa. Ali kad napravimo servis grešku, odmah se trebamo fokusirati na sljedeći poen i nema vremena za to očajavanje. Da se razmišlja gdje se pomiješilo. Da. Jednostavno samo da ispravimo. Idemo dalje, jel tako? Da. E, posle utakmice kad sudija označi kraj, kad uđete u slačionicu, je li ide dreka ili kažemo dobro je to, idemo dalje, šta god da se desi? Pa uvijek bodrimo jedni druge i nema tu neke pretjerane ljutnje i jednostavno tako je kako je. I kako ide pripremanje? Pa, svaki dan trening? Ne. Nije baš svaki, možda dva, tri, znači, u okviru časova, dva put sedmično i onda imam treći čas kao sekciju gdje ih tu pripremam baš pred takmičenje, na primjer, 15 dana, mjesec dana, ali ne svaki dan. Da, znači, da, jednom sedmično plus časovi fizičko. A ja vam kažem, odmah u Ligu šampiona. Imaćemo pojačanje iduće godine. Jel tako? Znači, evo, dala sam im volju da neki počnu trenirati. Sa djevojčicama, ne znam kako se zove klub. Albatros. Sjajni su, da. Znači, uključili su i dječake da mogu trenirati sa njima, tako da tu će biti pojačanje. Jao, i šta kada djevojčice pobjede? A dobro. Ne baš, a ne smo ubeđivi, ali je tako. Mi smo džentlmeni, mi to. Od sad ubeđuju oni. Ja igram s njima i pobjedimo djevojčice, koje treniraju već godinama. Jel tako? Znači, ja sam im pojačanje. Kako inače funkcionišete kad trebate da odbranite loptu? Jel pogledom, jel sve znate ko treba da odreaguje, ko treba da vrati preko mrežice? Ko je kapiten? Kapiten. Ti si sve. Pa ti možeš sam izaći na teren, sve strane. Još kaže profesorica da vam je ona dala zadatak da je odbojka vaša u stvari u nogama. Ti možeš da pokriješ bar 5 mjesta. A bilo u stvari, koliko bude na terenu? 6 igrača, tako je. 6 na 6. Jel te slušaju? Da. On je mi, naravno. On je iz Rusije, jel tako ti si Rus? Jesam. Tako da slušaju me i kad igramo odbojku, tokom igre ko želi da primi loptu, samo kaže ja ili nešto, ja primam, pa primi loptu i to je to. Jel kaže nekad profesorica ako je naljutite, slušajte, imate otkinućete taj repić, nećeš ti meni više imati repiće. Meni je mnogo miran, on je divan. Mnogo je sladak, da, on da. Svi su preslatki, zaista ste sjajni. Jel se družite izvan školice, naravno, izvan dresova? Naravno. Jel pričate tada o odbojci? Uvijek, jednostavno tako funkcionišemo i uvijek pokušavamo da o tome pričamo i imamo neke tajne, kako bi to rekao, znake i, na primjer, tako zbunjujemo protivnike. Zvižduk, jel da? I on će da bude političar. Ja ću budem komentator. Eto, voditelj, ja. Ne, on sad da mi sad sve odneću da odbojku, pa ću komentator. Pa što će ostali da budu? Jel će ostati neku u svijetu sporta? A ne kao komentator, nego da krene u taj profesionalni... Će studirat neko od vas? Pa, ne znam. Ne, ja znam. Ako bude... Ja ću komentator ili... Matija će profesorica. Profesorica će da vas upiše na fakultet. Marina inače... Zarazila sam ih odbojkom, to mi je drago. Da, da. Kakvi ste inače djece? Evo, stalno kukamo. Krive kičme, PlayStation, igrice, kompjuteri, telefoni. I zaista je divno i raduje kad vidimo da djeca obuku trenerke, dresove, da izađu, pa ne moraju nikad nikakav, ma ne moraju se sastaviti sa loptom, bitno je samo da su na terenu. Meni su razredi, znači osmi kojima predajemo, smo 1, 3 i 7, veoma aktivni, znači nema đaka koji nešto ne radi na času.
Znači i košarka, i odbojka, i futbal, znači nosom su aktivni. Šesti su isto zainteresovani, e sad u devete koje repedeme tu je već manja zainteresovanost, na primjer za sportove. Divojci se obično sa strane. Što znači u devetom kad profesori se napredaju, ali oni mogu hoće. Da se švercaju. Sutra... Oni će biti dalje aktivni kad im ja predajem. Da, da. Ne zavisi, ne znam, od volje. Ja im dajem inspiraciju i volje. Pa da vam kažem, nekada su zaista iz školskih klupa izlazili sportisti. Jer smo u školama imali sve te sekcije, gdje niste bio potrebe. Samo oni ekstremno dobri su išli zaista odmah da, u profesionalni. I to me raduje da se vraća i da to prepoznajete. Zaista svaka vam čast. Kakvi su uslovi rada? Pa mi imamo salu, grije se, imamo i sreća i taj odbojkašku mrežu da možemo namjestiti. Tako da mi uslove za odbojku imamo. Ako slučajno ne bude mreža, bude trebala, ja ću mu ohaklati jednu. Hvala, hvala, prihvatit ćemo. Pa ćemo da improvizujemo. Kakva je situacija sa putovanjima, odlascima? Znamo da sve to iziskuje Opština određene... Opština plaća, znači put divno. I plaća, znači sendvič i sok. Znači zahvaljujem opštini na tim materijalnim sredstvima. Snalazimo se. Znači, sa te strane se snalazimo. Jel bude ono, ako ne bude dobar i ko ne bude dio ekipe, kuć pješke. I nema se ne. Ja sam malo viknem i onda slušaj. Kuće, opasno. Pa, ne bismo o tome. U kojoj oktavi. Na malo jači glas. Da. Šta je sljedeće? Dakle, sad će još malo raspust. Nadam se da ste svi dobri učenici. Jer ne može drugačije ni da bude, jel tako? Kod nas su provjeravali uvijek. Prvo imamo dnevnik, pa onda može ili ne može. To je bio jedan od uslova, bez obzira na talenat. Koliko često ćete, sad je raspust, jel tako? I raspust, šta vas onda očekuje? Raspust, sad sam čula da dolaze iz Slovenije kao pobratimska škola. Dobro. Jedna moja koleginica je dala predlog da se takmičimo protiv njih u nekim sportovima. Ja ću da vidim da li oni imaju, na primjer, dječake, jel? I da se taj, to je negdje u aprilu, 10. 11. 12. aprila, pa da se oni takmiče protiv njihovih škola. Jeste imali ranije posjetu? Nisam imala pobratinske susrete. To je prvi puta? Za takmičenja. Sjajno. Znači možda sjajno. Oni dolaze u školu našu, ali nisam ih upoznavala. Jeste vas možda tražili za transfer da idete u Budvu ili neku drugu školu? Prošle godine, u stvari prošle školske godine, znači mnogo su bili bolji rezultati. Znači od 10 sportova smo 9 prošli na državno. Znači od 10 sportova 9. Sad bilo je prvi, drugi, trećih mjesta. Ja sam osvojila 3 mjesta individualno iz atletike. Mateja Sojanović, zatim Marko Četković, jel tako? I zaboravila sam preziv Mala Katarina. Znači 2 mjesta, prva na 600 metara, jedno na 400. Znači 3 zlatne medalje i Malu su isti sekund zvali tu Katarinu da trenira za bar. Pa znači šta, vama ne treba sala, vama trebaju časovi da budemo u sportskom centru. Gdje nam je čas? Fizičkog, sportski centar. I jedno 9 dana i mi smo gotovi, mi smo završili, onda imamo ne, sve selekcije. Ne, važna je taktika, znači kako se kreće, kada je ubrzanje pred kraj, na primjer kad, kako kažem, u početku zavisnosti od koje je relacija, po 800 metara ne možeš sprint dati prvih 400 metara, jer čovjek je gotov. Znači prvih 400 metara ide za srednjim tempom, nastavlja se srednji tempo i zadnjih 100 metara već kad duša ispada, e onda se daje špit. A onda najveći spin. Da. Tako je, ali evo, Marina je tu da vas nauči svemu. Da se pohvalim da sam prošla na državno iz odbojke. Da. Znači prvi put je znači, dječaci odbojka na državno, a iz futbala sam prolazila svake 4 godine sa djevojčicama futbala. Ja samo očekujem još da Marina kaže da ima ragbi, da ima... Te inovacije. Mi da? Sjavi, hokej. E, hokej još ako kažete da imate ekipu. Nisu sportovi koje volim. Ja dižem ruku. Više volim odbojku, futbal i tako, borilačke sportove. Da, da. Bravo. Recite mi, dječaci, šta očekujete? Rekli smo sljedeća godina, napadamo zlato. Da, naravno, zlato. I šta to znači? Da budemo... Dobro. Tako je, ali traži puno odricanja, puno vježbanja, treniranja, taktiku postoji, ali koliko je zaista u sportu najbitniji, jedan od, nije najbitniji, ali je, Boga mi, dobar faktor sreće? Pa to je najbitnije. Evo, na primjer, mi nismo imali sreće u meču za drugo mjesto, pa smo morali da osvojimo to treće, ali... Kad se ali naporno... godine smo se naljutili i pa da, sljedeće godine samo zlato. Kad se naporno trenira, doći će i ta sreća. Hoće biti neko iz devetog, rekli smo, nema devetog razreda, tako da ekipa ima ostaje. Ima maloga. Strike iz devetog bio još jedan ognjen, je li tako? Ognjen, ne. Nije došao.
Pitamo zbog osipanja, ali uglavnom će ostati ekipa, može da se fokusirate. Ostaće jer su počeli da treniraju ovi iz osmog. E, bravo. A većina ovo iz Bude, to su profesionalci, znači ti treniraju sigurno od 5-6 godina, to su lopte, ja mislim, išle preko 100 km na sat, njega su non stop gađali, mislim, kad dokle nađe adrenalin, djeca ne osjećaju bolje, posle kaže da je umiro od bolova ruke, da su polomljene ruke, to su mora da stvarno, to treba, to treba izdržati. Kad je došao kući, mama je pitala, dobar dan, a vi ste? Zaista, to treba izdržati, a stvarno su hrati. Koliko je teško kad se primi udarac lopta koja je to ide 100 km/h? Evo nek Marko kaže i Marko, molim te, reci mi. A ti je. A ne znam, ja sam uvijek bio optimist, ja nikad nisam bio da ne mogu, ja sam uvijek išao na loptu, pa šta bude bilo. Jel tako? Ti ćeš mene, ja, a on ide namjerno na loptu, ste vidjeli to? Ne, ne, gađu, zato što vidu da je niži i onda tačno profesionalci gađu tamo na... Kao to je neka Akilova peta, jel tako, u ekipi. Ali oni ne znaju da Maki ima glavu istreniranu za svaki bol. Ništa, samo prije toga u torbu se stave aspirin, tabletice, jel da, popije se jedan kafetin. Rapte duo ili, ili brufe, posle utakmice. Na kojoj si ti pozici, ja udaram loptu glavom. Ko je najviše poena dobio? Mhm. Si proglašen za najboljeg igrača? Nisu proglašavali. Nisu brojali? Da, nisu brojali ili kad su se prebrojali vidjeli su da ste opet vi, pa su onda rekli ove godine ne dodjeljujemo tu nagradu. Bravo, kakav je osjećaj kad se zakuca s one strane u parketi? Pa lijepo je, ko da je teren otvoren, ko da nema nikog. Da, sad su ta druga pravila, jel tako sad ide se poen na poen? Poen na poen, znači svaka bilo, nikad, greška je poen i onda da, malo brže, malo je. Da, i zaista je atraktivan sport. Da. Bez obzira što nije kontaktni, ali je savršen sport. Sudije, golna tačka. Sudije su nas oštetile, znači za moj pojam dva poena, znači završilo je 25-21 sa bijelim poljem. Dva poena smo oštećeni, međutim oni rade po svome. Ništa, sljedeći put. Ovaj, Marina će da nosi i pištaljku. ne. Pa ću ja suditi. Marina će da bude sve, tako je. Vi ste u stvari zaista jedna multipraktik ekipa. Sve možete, sve radite i evo te medalje pokazuju koliko sve to dobro radite. Zaista sjajno. Šta ćete poručiti drugarima ili šta očekujete od evo recimo nove godine osim zlatne medalje, to smo zacrtali. Poručio bih svima da trebaju da se bave sportom i da je to pravi stil života. Također, za novu godinu ja bih želio da u svom i u odbojci da osvojim zlato na državnom prvenstvu i možda neke dalje uspjehe. Bravo. Kakav je pozdrav? Jel imate neke talije svoje prije nego što krene utakmica? Jel imate neki pozdrav ili kad sve završi onda kažemo bravo, mi to možemo, mi smo to htjeli? Pa naravno, jednostavno taj naš pozdrav nas budi. Jednostavno kad kažemo ko je najbolji, Herceg Novi, bravo. Nekako u našim srcima se ostvari nekako naš grad i svjesni smo za koga igramo. I onda samo gazimo. Da. Kao bager. Bravo. Ja vam se zahvaljujem. Žao mi je što naše vrijeme je ograničeno, ali naša priča nije. Tek smo je započeli i družit ćemo se i imat ćemo zaista jedno veliko zadovoljstvo da vam poželim opet dobrodošlicu u naš studio, a doći ćemo da vidimo i na terenu kako se to dešava i kako vježbate. Do tada, Marina, očekujem sljedeći put ekipu hokejaša. Bolje ragbista. Da. Hvala vam puno, zaista ste me danas obradovali i napunili ste mi srce ljubavlju i divnom pričom i radujem se što ste tako mladi, a toliko već dobro postavljeni da znate šta je pravi izazov i pravi kvalitet u životu. Marine, hvala i vama. Hvala vama. Zaista znamo da gdje vi dođete, tu je uvijek neka radost, uvijek je uspjeh i tu je rad i disciplina, bez obzira što može da bude malo labavo, jel da? Ali greške nema. Hvala vam puno. Evo, ko će da odjavi jutarnji komentator? Hvala vam na pozivu i vidimo sljedeće godine sa zlatom. Tako je, a jutarnji program mi završavamo, sutra je opet u 8. Koleginica Slađana Rašo, komentator, kako to kaže? Odjavljujemo jutarnji program. Do sljedećeg puta. Do sutra. Sljedeći put su objeći sutra. Hvala vam puno, hvala i svako hvala. Dobro. Poštovani gledalci, to bi bilo to. Vidimo se ujutro u 8 časova. Zbudi Slađana Raša.